Jevrejima 10. glava. Jer zakon ima samo senku budućih dobara, a ne i samo obličje stvari, pa ne može nikad istim žrtvama, koje oni neprestano prinose svake godine, usavršiti one koji pristupaju. Zar se inače ne bi prestale prinositi zato što se ne bi više osjećali grešni oni koji su tako služeći jednom očišćeni? Ali one svake godine podsjećaju na grehe, jer krv bikova i jaraca ne može da otkloni grehe. Zato ulazeći u svet govori: žrtava i prinosa nisi zaželeo, ali si mi telo pripravio. Žrtve koje se spaljuju i žrtve za greh nisu ti bile ugodne. Tada rekoh: evo dolazim, u knjizi je napisano za mene da učinim, Bože, tvoju volju. Dok on gore govori: žrtava i prinosa, žrtava koje se spaljuju i žrtava za greh nisi zaželeo, niti su ti bile ugodne, one se po zakonu prinose. Tada reče: evo dolazim da učinim tvoju volju. Ukida prvo, da postavi drugo. Po ovoj volji mi smo osvećeni prinošenjem tela Isusa Hrista jednom za svagda. I svaki sveštenik doduše stoji svaki dan i služi prinoseći mnogo puta iste žrtve koje nikada ne mogu potpuno ukloniti grehe. Ovaj je, međutim, prineo samo jednu žrtvu za grehe i zanavek seo s desne strane Bogu i dalje čeka dok njegovi neprijatelji ne budu postavljeni kao podnožje njegovih nogu. Jedno prinošenje je, naime, zauvek dovelo do savršenstva one koji se osvećuju. A to nam i Duh Sveti svedoči, pošto je rekao: ovo je savez koji ću sklopiti s njima posle onih dana, govori Gospod, daću svoje zakone u njihova srca i u njihov um napisaću ih, i njihovih grehova i njihovih bezakona neću se više sećati. A gde je opraštanje ovih, tu naime više nema prinošenja za greh. Bodrenje na istrajnost u veri. Kad dakle, braćo, imamo pouzdanje da ulazimo u svetinju kralju Isusa, koji nam je otvorio novi i živi put kroz zavesu, to jest njegovo telo, i kad imamo velikog sveštenika nad Božjim domom, pristupajmo s istinitim srcem u punoj veri, očišćeni u srcima od zle savesti i oprana tela čistom vodom. Držimo nepokolebljivo ispovedanje naše nade, jer je veran onaj koji je obećao, i pazimo na to da jedan drugoga podstičemo na ljubav i dobra dela, da ne ostavljamo svoje skupštine kao što neki imaju običaj, nego da bodrimo jedan drugoga, utoliko pre ukoliko vidite da se približava sudni dan. Jer kad mi hotimično grešimo, pošto smo došli do poznanja istine, nema više žrtve za grehe, nego samo strašno očekivanje suda i revnost vatre koja će proždrati protivnike. Kad neko prestupi Mojsijev zakon, bez milosti umire u prisustvu dva ili tri svedoka. Koliko goru kaznu mislite da će zaslužiti onaj koji pogazi Sina Božjeg i krv saveza kojom je osvećen smatra nečistom i ogreši se od duha blagodati? Jer mi znamo onoga koji reče: moja je osveta, ja ću uzvratiti. I opet, Gospod će suditi narodu svome. Strašno je upasti u ruke Boga živoga.
Sećajte se ranijih dana, kada ste prosvećeni podneli mnogu stradalačku borbu, time što ste s jedne strane bili javno izloženi vređanjima i nevoljama, a s druge strane postali saučesnici onih koji tako žive. Jer ste i sa sužnjevima zajedno patili i otimanje vaših dobara primali ste s radošću, znajući da za sebe imate bolje i trajno imanje. Ne odbacujte dakle svoje pouzdanje, koje ima veliku nagradu. Vama je naime potrebna istrajnost da izvršite Božju volju i primite obećanje. Jer još malo, vrlo malo, pa će doći onaj koji treba da dođe i neće odocneti. A pravednik moj živeće od vere, ako li ustukne, moja duša neće uživati u njemu. A mi nismo od onih koji bojažljivo odstupaju na propast, nego od onih koji veruju da steknu život.